Selamun aleyküm. Mustafa Busulacić. Pet jezika govorit je znao. Ljudi takve zovu poliglota. Ali što je Bogu vjerovao, koštalo je Mustafu života. U čeliji učio je Musaf kad dođeše u smrt da ga vode. Vezali mu ruke iza leđa, noći tamnoj, on bez riječi ode. Vod streljački pucao u grudi, tom alimu mladom muslimanu, velešička ilovača žuta i sad krije u rodnog mjesta tajnu. U blato mu naočale pale, malo dalje osta fest da leži, ali tijela šehidovog nema, šutnjom krvnik od istine bježi. Ove riječi njegovu su amanet. Tolerantan mumin treba biti, ali samo ako će i drugi istom mjerom njemu zvratiti. Oni koji muslimane kolju, neće nikad prestati to da čine. Farz vjerniku ratovati s takvim, silnik, hrabar, nije kad se gine. Na početku, naš dragi brat, književnik Sead Zubanović, recitirao je pjesmu koju je napisao posebno za ovu priliku o velikom Bošnjaku, velikom intelektualcu i šehidu Mustafi Busulađiću, koji je brutalno likvidiran nakon Drugog svjetskog rata zato što se nije mirio sa ideologijom zla koja je zavladala u tom periodu. Šutnja koja traje previše. Ovim skupom pokušavamo je prekinuti. Naravno, imamo pravo ljutiti se zbog toga što je trajala jako dugo. Ali mislim da bez obzira na sve, kad kažem bez obzira na sve, bez obzira na medijsku blokadu, osim našeg brata koji je tu, koji će nam pomoći da to probijemo, mi ipak imamo pravo na radost što smo dočekali dan kada se u Sarajevu slobodno može govoriti o onome što se dešavalo neposredno nakon Drugog svjetskog rata. Meni je teško izgovoriti ovaj termin oslobođenje s obzirom na ono što se je dešavalo odmah poslije toga, ali hajde, evo, koristit ćemo taj službeni termin. Danas smo, dakle, u prilici rasvijetliti ili započeti rasvjetljavanje i tog perioda burne historije bošnjačkog naroda. Naravno, mi smo platili cijenu i na drugačiji način. Da smo bili u prilici možda prije 90. godina rasvijetliti ono što se desilo od 1941. do 1945. godine, Allah zna, možda ne bi doživjeli ono što smo doživjeli od 1992. do 1995. godine. I zbog toga smo možda nikad kao do sada u obavezi glasno govoriti i onome što se dešavalo tada i onome što se dešavalo tokom posljednjeg genocidnog rata, kako naša djeca ne bi bila u prilici da dožive ili, ne daj Bože, prežive ono što su naši djedovi morali, ono što su naši očevi morali i ono što smo mi morali preživjeti. Danas se nama ovdje jedan od najzaslužnijih što je ovaj skup upriličen, naš muđahid, brat, publicista Fatmir Ali Spahić, pa ću ga zamoliti da on uzme riječ. Danas u pola pet će biti 69 godina, dakle 5. aprila, kako je 16. muslimanska brigada ušla u Sarajevo i zapravo oslobodila Sarajevo. A onda su sutradan ulazili srbijanski partizani, zapravo ušetali, i 16. muslimanska je postavila zastavu na vijećnicu, tako pišu knjige. Ali na spomeniku koji mi zovemo Vječna vatra to ne piše.
i ovaj grad je odmah poslije rata donio odluku da se taj lažni tekst na spomeniku Vječna vatra promijeni u istinit historijski tekst, jer ovaj grad, glavni grad naše zemlje, nisu oslobodili ni srbijanski, ni crnogorski partizani, već bosansko-hercegovački partizani, čiju većinu su činili Bošnjaci. Zašto se i kako se dogodilo da ovaj grad nema snage da izmijeni tu laž koja stoji na spomeniku Vječna vatra, pa rukovodstvo ove zemlje i rukovodstvo ovog grada i načelnici sarajevskih općina i dalje polažu cvijeće, vijence i to berbi uče fatihu srbijanskim i crnogorskim partizanima. Gdje je nestao antifašistički kredibilitet našeg glavnog grada, koji ne samo da nema snagu da promijeni tu laž koja piše na spomeniku Vječna vatra, već nema snagu ni da se suoči, a da ne kažem tek podrži, ovaj današnji skup. Dakle, mi danas ovdje nemamo političkih zvaničnika, nemamo institucija i čelnika civilnog društva i imamo apsolutnu ignoranciju istine na isti onaj način kako se u Banja Luci recimo, u Beogradu recimo, u Foči recimo, u Višegradu recimo, danas ignoriše genocid nad Bošnjacima od 92. do 95. godine. Je li to znači da je velikosrpski virus, dakle virus velikosrpskog fašizma, virus četništva prisutan danas ovog časa u Sarajevu, u našem glavnom gradu? Ja ne mogu nikako drugačije objasniti činjenicu da Sarajevo nema snage da se suoči sa činjenicama, svjedocima, dokazima da je nakon 6. aprila 1945. godine izvršen masovni pokolj nad Bošnjacima Sarajeva od strane takozvanih partizana, zapravo preobučenih četnika. To su isti oni koji su klali Bošnjake po Rogatici, po Foči, po Višegradu 1941. i 1942. godine, a onda su obukli partizanske uniforme, sišli u Sarajevo i nastavili zločin. Jedan od indikatora da su to isti jeste da su masovno stradali muhađeri u Sarajevu koji su izbjegli iz istočne Bosne, iz istočne Hercegovine, i da su bili posebno masovni zločini, dakle, nad muhađerima, nad izbjeglicama, jer su oni bili svjedoci da ti koji su obukli partizanske uniforme su 1941. i 1942. nosili četničke uniforme. I zapravo to nisu bile partizanske jedinice. To nisu bile jedinice oslobodilaca, to su bile četničke jedinice koje su ušetale u Sarajevo da bi ovladale, u novim okolnostima ovladale sistemom. Mi danas imamo sličnu situaciju i te paralele su očigledne, koje svjedoče o tome da smo mi odbranili šehidskom krvlju, životima odbranili Sarajevo, a da su Sarajevo na drugi način, a zapravo sličan način kao nakon 1945. godine, okupirali četnici koji danas djeluju pod civilnim društvom, u raznim institucijama, u obavještajnim službama, u pravosuđu. To su oni koji su vam i koji su nam u februaru zapalili Sarajevo, i to su oni koji danas vladaju Sarajevo. E zato Sarajevo nema snage da se suoči sa svjedocima. Ovdje su trojica svjedoka, a ima ih još, koji znaju šta se dogodilo nakon 6. aprila 1945. godine. I Sarajevo nema snage da se suoči sa inicijativom Svjetskog bošnjačkog kongresa, koja tačno kaže i ukazuje na korake koje treba uraditi. Od ekshumacije mjesta za koje znamo da su masovne grobnice, do zajedničke
dakle, dženaze za one koji su ubijeni nakon 45. godine, do snimanja dokumentarnog filma, do podizanja spomen obilježja za one koji su ubijeni nakon 45. godine pod optužbom da su saradnici okupatora, a svjedoci će vam posvjedočiti da su za jednu noć je ubijano i po 500 Bošnjaka na lokacijama oko Sarajeva. Po meni je ovo prvorazredni politički problem za ovaj grad, koji, evo, de facto nema snage da se suoči sa istinom. A ti ako se nećeš suočiti sa ovom istinom o kojoj mi danas govorimo, ti onda podržavaš neistinu iza koje stoji velikosrpska politika, velikosrpska ideologija i zapravo četnička ideologija. Potpuno je ista ravan između politike koja se realizira spram zaborava bošnjačkih žrtava u Srebrenici, u Višegradu, u Foči i Prijedoru i tako dalje. Dakle, mi znamo kako se očituje velikosrpska politika koja apsolutno ignorira pokolje nad Bošnjacima od 1992. do 1995. Potpuno ista stvar to i ovo što danas radi Sarajevo. Kad kažem radi Sarajevo, onda mislim na institucije sistema. Mi genocid nad Bošnjacima u Srebrenici prepoznajemo po institucijama sistema. Dakle, Beograd je stojao iza genocida u Srebrenici, kao što je Treći Rajh stojao iza Auschwitza, Dachaua, Mauthausena i ostalih mjesta gdje su ubijani Jevreji. Dakle, stoji sistem. Sistem stoji iza genocida nad Bošnjacima u Drugom svjetskom ratu i od 1992. do 1995. godine. I sistem, dakle, zvanično Sarajevo, stoji iza sakrivanja istine o genocidu nad Bošnjacima i nastavku genocida nad Bošnjacima nakon 6. aprila 1945. godine. Zvanično Sarajevo, na čelu sa gradonačelnikom Ivom Komšićem, stoji iza nastojanja da se ne prepozna, ne vidi i ne obilježi da je ubijeno stotine i stotine, po nekim procjenama oko 3000 Bošnjaka nakon 6. aprila 1945. godine. To zvanično Sarajevo stoji iza laži o antifašizmu, jer to nije antifašizam, stoji iza skrivanja činjenice da je Vladimir Perić, Walter, u kome je snimljena ona televizijska serija, predao spisak u jednoj varijanti 4000, u drugoj varijanti 7000 Bošnjaka, navodno saradnika okupatora i drugih, ali poglavito Bošnjaka, predao OZNI i da je OZNA po tom spisku likvidirala Bošnjake, među kojima je bio najveći broj ljudi koji nikakve veze nisu imali sa ratom, sa uniformama, sa vojnim formacijama, dakle zanatlija, civila, hanuma, domać i tako dalje. Dakle, ovaj grad će sutra Kobajagi postaviti vijence i odati poštu antifašistima. A ovaj grad će zapravo sutra, jer nije danas, jer nije ovdje, na taj način sakriti istinu za interese četnika, za interese Beograda, za interese Velike Srbije, sakriti istinu o zločinima koji su počinjeni nad Bošnjacima nakon 6. aprila 1945. godine. Ovo što danas radi Svjetski bošnjački kongres jeste baklja antifašizma u sarajevskom mraku. I s ovim završavam.